10.000 gledalaca oduševljeno je pozdravljalo visoku pobedu jugoslovenske reprezentacije nad trikolorima. Neposredno pred početak utakmice, ovi momci sa galskim petlom na grudima nijednog trenutka nisu mogli da naslute šta će ih zadesiti već na samom početku utakmice. A evo šta se dogodilo. U trećem minutu Džajić je nabacio loptu pred gol, uleteo je hitronogi Petković i 1-0 za Jugoslaviju. Nekoliko minuta kasnije na centar šut Petkovića, Musemić je zatresao mrežu. 2-0. Francuzi su bili šokirani. Jugoslovenski fudbaleri nisu im dali da se povrate. Nisu prošli ni 2 minuta, a onda je Džajić zatresao mrežu. 3-0. Petković je u pravom slalomu prešao sve prepreke i 4-0. Nesrećni golman Obur i još nesrećniji vođa trikolora Digo Gez. Zaista mu nije bilo lako. Jedina uteha došla je u 35. minutu kada je Dinalo postigao počasni gol za Francusku i tako ublažio težak poraz. Poraz koji se nije ogledao samo u primljenim golovima, već i u igri koja je podsjećala na igru mačke s mišom. Pogledajte samo ovu akciju naše navale, a takvih je bilo mnogo za 90 minuta igre. U 80. minutu igre, na centar šut Džajića Musemić je postigao peti gol za reprezentaciju Jugoslavije, koja je visoko porazila Francuze i zasluženo se kvalifikovala za polufinal. Na Evropskom prvenstvu 1968. favoriti su...